trene, u tim ofanzivnim borbenim dejstvima i to se je stvarilo počeo od 8. novembra do 25. novembra. Šta je ta borba u stvari učinila? Napravila je jedan podvig naših snaga, napravila je pobjedu, mi to koristimo da kažemo i Blistavu, i jeste, s obzirom na početak rata na području općine Kalesije, pa i u Bosni i Hercegovini, da armija Republike Bosne i Hercegovine i Kalesijske jedinice su dale jedan vid ocjene svog napredovanja za 2 godine vođenja borbe u oslobađanju svoje države, tako što je očigledno, znači, poslije pada Kalesije u maju mjesecu 1992. godine do oslobađanja ovog objekta Visače, mi smo se popili na 800 metara više u nebo nego što smo bili, znači, 1992. godine. Taj trend bi se sigurno nastavio da nismo imali poslije problema sa međunarodnom zajednicom i stvaranjem pretpostavki da se rat završi praktično bez učešća vojske, nego dogovorom onakav kako i završi. Ovdje je pokazana jedna velika humanost naših boraca u smislu zarobljavanja neprijateljskih vojnika. I isto vam je to poznato, da je 61 neprijateljski vojnik zarobljen i predat u redovnom postupku i u redovnoj proceduri predat međunarodnoj zajednici, odnosno u to vrijeme Crvenom križu. I malo je interesantno i čudno da mi iz Kalesije, svi koji oko toga nešto znamo, to ne izrabljujemo. Ne nudimo to u svijetu i ne pišemo o tome, odnosno ne objavljujemo i ne znam ni ja, ne učestvujemo u nečemu što se upravo ovih vremena i ovih godina apostrofira ko je bio zločinac, na koji način, i dok se već vrši suđenje određenim ljudima u Hagu, da se pokaže šta je rukovodstvo Bosne i Hercegovine u to vrijeme, predsjedništvo i predsjednik države, šta je rukovodstvo opštine u to vrijeme i predsjednik opštine, šta je armija u to vrijeme i komandanti njeni imali namjeru u ovoj državi. Znači, nisu imali namjeru genocidnu, nisu imali namjeru zločinačku, nego su imali namjeru oslobađajuću, i to po svim pravilima i svim normama. Iako objektivno možemo da kažemo da mi nismo baš imali dovoljno educirane naše borce, ali ipak i njima, zahvaljujući, mi smo napravili jedan humani gest i podvig kojim se možemo podičiti na svim medijanima svijeta kako se borba vodi i kako se država oslobađa bez genocida i bez zločina. To znači da je podršku to mišljenje svakom našem vojniku da je samo išao u vitešku borbu, da je samo pucao vojnik na vojnika, da nismo imali namjeru, znači, ništa drugo osim oslobađanje države od neprijatelja koji je sve da okupira i da nas potlači, da nam da dođe hrabrost svih ovih koji su dali živote ovdje i ostalih koji nisu poginuli, odnosno nisu izgubili svoj život, nego su se borili i ima ih i dan danas živih, je trajno ostalo u sjećanju tih borbi i u sjećanju tih vremena, da se priča i prepričava, i evo da se danas na ovakav način okupljamo i prenosimo neki svoje utiske i svoje viđenje i svoje znanje oko toga, da se ne zaboravi. Jer je veoma bitna stvar za svakog od nas da se nesemo na, ako znamo nešto više iz svoje istorije i tradicije, da se nesemo na mađimu i mađimu prijeli znanje se radilo ovdje 2 godine i šta smo mi imali, šta mi smo imali. Sva popisna borbe počeo od ulaženja
u nekoj okolini. Emil Majdan se stiže Salić i Zelat Osambegović je položio isto boračio se igrati. Zelad je predsjednik Patriotske ligi, Emil je predsjednik Zlatnih Ljiljana, a Mirzet je predsjednik organizacije za društvene boravke, znate, počinje se. Sad pozivam općinskog načelnika da se i on obrati Kuklija. Zagalati 15. maj na Brčanskoj Malti, vidimo da su došli Srbi da bi zagalali. Zelo sad imamo ono paralelno obilježavanje. Bojim se da nam se ne desi imamo tako. Svake godine manje, svake godine. Iako smo mi, vjerujte, dosta truda uložili, da i jedan i drugi ovaj spomenik ovdje dovezli ovo teškom mukom i ugradili da se nikad ne zaboravi. Ja se nadam ipak, ako voda da se mi svake godine dolazite ovdje, oni koji to žele, normalno ne možemo nikoga natirati, da dođe, da se podsjete šta se to dešavalo u novembru 1944. godine. Zato kažem, ponovo se vama zahvaljujem. Ja bih volio da naši istoričari, profesori koji imamo dosta u osnovnim i srednjim školama, dovedu djecu. Danas je izuzetno lijep dan. Ajde kad je ovo. Danas je bio dan da su mogli dovesti bar po jedan razred u ovoj odrasli, da dođu i da čuju šta se to dešava. Neka čuju da nam se ne desi to nikad više. Naš cilj je da nam se ne desi nikad više, da se to ne ponovi. Mi jesmo uspjeli ovdje, ali znamo koliko imamo žrtava, evo i ovdje, i znamo šta je rat donio, a naš cilj jeste da nije nikad naša želja, bar naš Bošnjaka bila da se rat nije. Ja mislim i sada, ali evo, možda se prisiljeno, znači, koliko smo bili 92. godine prisiljeni na taj rat, jednostavno da se branimo, onda zašto da se ne posjetimo šta se to dešava.